1. maj širom svijeta ima značenje međunarodnog praznika rada. Upravo na ovaj dan davne 1886. godine počele su velike demonstracije 40.000 radnika u Chicagu zbog neispunjenja zahtjeva radnika za poboljšanje uslova rada. Veoma loši uslovi rada, radno vrijeme od 10, 12 i više sati dnevno, 7 dana u nedelji, te niske plate i nikakvo osiguranje, bili su povod za radnike širom svijeta da se suprotstave kapitalističkom ugnjetavanju. Organizovani u radničkim unijama koje su bile kontrolisane od strane običnih ljudi, radnici su od poslodavaca zahtijevali osmočasovno radno vrijeme. Postavljen je svojevrstan ultimatum. Ovi zahtjevi trebali su biti ispunjeni do 1. maja 1886. godine. Međutim, do ispunjenja nije došlo. Poslodavci su odbili svaku pomisao na bilo kakve ustupke. Odgovor zahtjevima radnika bio je često policijsko nasilje. Ogorčeni ovakvim odlukama poslodavaca, radnici su organizovano ili spontano počeli izlaziti na ulice. Štrajkovi su zahvatili velike gradove u Sjedinjenim Američkim Državama, a najveća demonstracija u kojima je učestvovalo više od 70.000 radnika dešavale su se upravo u Chicagu. Protesti su završeni na način što je uhapšeno i osuđeno na smrt 8 vođa štrajkova zbog zagovaranja oružane borbe i navodno bacanja bombe na policiju. Skoro 10 godina kasnije američka delegacija na prvom kongresu druge internacionale u Parizu predložilo je da 1. maj u znak uspomene na mučeništvo osmorice iz Chicaga bude prihvaćen kao radnički praznik i dan međunarodne radničke solidarnosti. Sindikalni prvomajski uranak, proleteri kao jedan žure do cilja, nozdrve golica, miris roštilja, u potoku hladi se par gajbi piva, iz flaša se nateže rakija šljiva, radničke parole danas nema koda nosa i neće se pjevat, bandjera rosa! Niko ne priziva suzavac pendrek, zašto politikom pariti derne tequila sunrise, mjesto molotova, ukolo se vata i kordom rotova. Digla se čitava bivša juga, nećemo nikome biti sluga, neustrašivo derneći drugu struga, hrabro se mesi i složo se cuga. Naspi nam po rakiju i nazdravi za kraj, tehnološki višak danas slavi 1. maj. Ovdje se rastajemo s Bogom goodbye, mi idemo u stečaj, sretan 1. maj. Danas, nakon skoro 120 godina, praznik rada širom svijeta opet se obilježava velikim radničkim demonstracijama. Neoliberalne politike i čuvene reforme koje su orijentisane na deregulaciju tržišta dovele su u većini zemalja u kojima su se sprovodile do značajnog povećanja siromaštva i nezaposlenosti, kao i rasprodaje društvenog bogatstva. Fenomen globalizacije kao proces kojim združeno upravljaju vidljive ruke transnacionalnih kompanija i međunarodnih organizacija, to jest Međunarodnog monetarnog fonda, Svjetske banke, Svjetske trgovinske organizacije, zapravo su dovele zemlje u položaj ekonomskih kolonija i dužničkog ropstva. U takvoj situaciji našle su se i zemlje bivše Jugoslavije, koje današnje ostatke nacionalnih ekonomija orijentišu uglavnom prema stranim investitorima. Međutim, postavlja se pitanje, ako su sva velika preduzeća u rukama stranaca, ako je najveći dio finansijskog sistema u rukama stranaca, ako se resursi države predaju strancima na korišćenje, te ako međunarodne institucije određuju pravci razvoj ekonomske politike, da li onda možemo govoriti o nacionalnom suverenitetu i razvojnoj politici od nacionalnog interesa? U Crnoj Gori situacija je čak i ekstremnija, jer nakon osvajanja nezavisnosti i modela voucherske privatizacije, većina preduzeća uništena ili je dopala u vlasništvo ograničenog broja ljudi, bliskog vlasti i stranih investitora, dok su radnici ostali na ulici, a generacije mladih ljudi bez perspektive. Nikšićka željezara, Javorak, građevinsko preduzeće, rudnici boksita, pivara, autoprevozne i HTP Onogošt nekada su bile firme koje su svojim radnicima, osim zaposlenja, pružale i mnoge druge benefite.
Tranzicije, privatizacije i razne promjene tokom posljednje dvije decenije progutale su na hiljade radnih mjesta. Pola Nikšića hranilo se, na primjer, iz ovih fabrika, a nekada industrijski centar sada postao je sinonim za upropaštenu industriju. Trenutno u Nikšiću rade samo željezara sa oko 300 radnika, kao i rudnici boksita. Slična sudbina pogodila je fabriku Obod na Cetinju, u kojoj je 1000 Cetinjana zatvaranjem te fabrike izgubilo radno mjesto. Bolja situacija nije ni na Primorju. Glavni primjer za ovo jesu Ulcinska solana, koja je nekada zapošljavala 6000, a sada svega 70 radnika. Ni u glavnom gradu situacija nije ništa bolja. Ne rade mljekara Radoje Dakić, duvanski kombinat Marko Radović, a neizvjesna je sudbina nekadašnjeg industrijskog giganta kombinata aluminijuma. Zbog loših privatizacija mreža za afirmaciju nevladinog sektora 2012. godine podnijela je krivične prijeve za 29 preduzeća, među kojima su preduzeće Imako, Mladost Bijelo Polje, Špiro Dacić, Polimka, Termovent Šuplja Stijena i druge. Najnovija istraživanja pokazuju da je u Crnoj Gori nezaposleno trenutno oko 42.524 osobe, a da je u posljednjih 25 godina preko 100.000 radnika ostalo bez posla kroz postupke privatizacije i stečaja nekadašnjih preduzeća, a koji sada svoje otpremnine traže na ulici. O ovakvoj poražavajućoj slici za građane Crne Gore, ali i mogućim perspektivama, porazgovarali smo sa predsjednikom Radničke partije Crne Gore, Jankom Vučinićem. Gospodine Vučiniću, najnoviji podaci do kojih je došla nevladina organizacija Stečajci o stanju na sjeveru i uopšte u Crnoj Gori pokazuje da je skoro 100.000 radnika ostalo na ulici u posljednjih 25 godina kroz stečajne postupke. Istovremeno na stotine preduzeća likvidirano je kroz postupke stečaja. Kakav je sada uvid u položaj i stanje radnika u Crnoj Gori? Kakve su vaši podaci? I kako to komentarišete uopšte? Što se tiče te cifre od 100.000 da je ostalo kroz postupke stečaja, ne može se tačno utvrditi koliki je taj broj, ali je u svakom slučaju ogroman. Možda je nešto veći od toga, možda nešto manji, ali jednostavno radnici su u Crnoj Gori doživjeli progon i oni su iserani iz svojih fabrika, te su fabrike uništene, zatvorene i veliki broj njih je završio kao socijalni slučajevi. Neko ko je imao jaku sindikalnu organizaciju, pa izborio se za neki bolji položaj i jedan dio tih radnika je uspio da dođe do penzije, međutim, pogubno je to što umjesto da imamo fabrike, da imamo proizvodnju, da se radi u Crnoj Gori, veliki broj tih radnika je završio na Fondu penzijskog i invalidskog osiguranja. Mi smo iz jednog uređenog sistema samoupravljanja radničkog, gdje su radnici vodili glavnu riječ, ušli u jedan novi sistem, zovu ga neoliberalni kapitalizam, koncept neoliberalnog kapitalizma, gdje znači dominira privatna svojina i slobodno tržište, i tu je postojala po teoriji Adama Smitha jedna nevidljiva ruka koja je trebala da reguliše to tržište, ali od svega toga u Crnoj Gori, od tog neoliberalnog koncepta ekonomije, mi smo imali samo nevidljivu ruku, ali ne da reguliše tržište, nego da uzima, odnosno otima od naroda i države i da puni sopstvene džepove. Ali to je što je, ostaje nam da se borimo za ono što je nekada bilo. Zbog toga i Radnička partija i osnovana, zbog toga Radnička partija i postoji, da ovako, malo je reći, težak položaj radnika i gotovo poražavajuća socioekonomska situacija da se popravi. Zanima me, šta mislite, zašto je toliko postupak stečaja popularan za
kroz procese tih privatizacija, zašto postaje popularan za stečajne upravnike? Da li mislite da je to najlakši način da se nova uprava oslobodi obaveza prema radnicima i da ih istjera na ulicu, a istovremeno minimalizuju se i troškovi prema obnovi tog preduzeća? Pa tim preduzećima su upravljali, znači postoje odbor direktora je imenovao izvršnog direktora i ta upravljačka struktura nije odgovarala nikom i nije bila kontrolisana. Tako da su oni vidjeli tu priliku jednostavno za njihovo lično bogaćenje i nije ih interesovalo preduzeće da ono se razvija, da radi, da se očuvaju ta radna mjesta, nego je jednostavno bilo od strane ti koji su upravljali tim preduzećima, njihov je cilj bio da urade za sebe, da se dođu do bogatstva preko noći na račun tih radnika i na račun države. Njima je bilo važno da su oni politički podobni, to što će dovesti preduzeće na takve grane da ono više ne može raditi i ne može izmirivati obaveze prema radnicima i ostalim poveriocima, to im izgleda nije bilo stalo, tako da su sva ta preduzeća dovedena do bankrota i tako su sva naša veća preduzeća nažalost završili, znači zbog neodgovorne ekonomske politike i zbog toga što niko od onih koji su upravljali tim preduzećima nisu odgovarali. Nisu krivi radnici koji su bili u tim preduzećima. Oni su imali, nažalost, povjerenje i one koji su upravljali preduzećima i one koji su upravljali državom. Prevareni su i od onih koji su bili na čelu tih preduzeća završili su na nekim drugim položajima u državnoj upravi, a radnici su završili na ulici. Znači, to je bio epilog tih stečajnih postupaka i jednostavno niko nije za to odgovarao, niko nije vodio računa o preduzećima. Važna je, ponovo da kažem, važna je bila ta politička podobnost i to je uništilo naše velike sisteme. Naravno, veliki sistemi su uništeni i kroz postupke stečaja i takozvane tenderske prodaje i vaučerske privatizacije. A kada je riječ o privatizaciji bivših industrijskih giganata, često možemo čuti od premijera da su privatizacije zapravo pomogle i KAP-u i rudniku buksita da se očuva ta proizvodnja. Kako to komentarišete? Da li su te privatizacije zaista pomogle KAP-u i rudnicima buksita? Dobro, što se tiče te privatizacije kombinata aluminijuma i boksita, to što je premijer izjavio da su te privatizacije pomogle da se održi ta proizvodnja u tim preduzećima, mislim ta konstatacija nije, ta izjava nema mjesta, nije tačna. Ono što se dogodilo sad u zadnje vrijeme sa rudnikom boksita i kombinatom aluminijuma su, eto, možemo slobodno da kažemo, čista mafijaška posla. Jer, evo sad da kažem nešto o rudniku boksita. Evo, juče je bila presuda za radnike koji su prošle godine protestovali i koji su se borili da ostanu u rudniku boksita. Međutim, šta se desilo od one mogućnosti da u rudniku boksita ostane gotovo 180 radnika i to zaposlenih na neodređeno vrijeme? Danas imamo rudnik boksita koji zapošljava, mislim, jedva 30 radnika i sama ta neprivatizacija nego prodaja kroz stečaj za rudnik boksita još uvijek nije isplaćena ni jedna trećina cijene koja je trebala da bude isplaćena i ono sad što se
radi u rudniku boksita, odnosno na ovom kopu Zagrad, radi se mimo zakona o rudarstvu, znači jednostavno se raubuje taj kop i za vrlo kratko vrijeme doće do uništenja tog kopa, a onaj ko izvodi radove tu će za jedno vrlo kratko vrijeme doći do ogromnog bogatstva. I zbog samog takvog načina eksploatacije te rude će 200.000 tona koja je ruda već iskopana će se prodati gotovo za desetak miliona eura. Sve su to, znači, sve su to radnje koje ne trebaju da budu, koji su protiv zakona i mislim da zbog takve izjave premijera i blagonaklonosti prema takvim poslovima u rudniku boksita i kombinatu aluminijuma, mislim da premijer stoji iza svih tih poslova i da su sadašnji vlasnik, odnosno Privredni sud, Ministarstvo ekonomije i ta stečajna uprava samo izvođači radova premijera Đukanovića. Što se tiče kombinata aluminijuma, tamo je ostalo jedva 500 radnika od nekoliko hiljada. Tamo se dešava jedna gruba eksploatacija, izrabljivanje tih radnika koji za 3 godine nisu uspjeli da ne mogu da koriste odmor. A šta se desilo sa sindikatom? Sindikat je istjeran, jednostavno bukvalno je protjeran iz kombinata aluminijuma. Tako da su sve to stvari koje ukazuju da se rade nezakonite radnje i da to nije nikakva privatizacija, nego čak polagano uništavanje i zatvaranje i kombinata aluminijuma i rudnika boksita. Znači, sve je to rađeno na štetu i države i radnika, tako da od nekoliko hiljada tih radnika koji su bili u ova dva preduzeća, sada nema tu jedva 500-600 radnika. Radnička pjesma kronko se ori, pjesma što slavi neradni dan. Sudzobran me za potok žubori, zašto da kvarimo savršen plan? Nikog ne zanima ni klasna borba, krčka u kazanu, begova čorba. Kakva revolucija i pariška komuna, evo 10 ćevapa u pola somuna. Kad ugase roštilje i utihnu pjevajke, slivade nestanu ćevadi, ležajke. Kući ćeš umoran leći u krevet, sanjaćeš zaslužen radnički dženet. Prijeti i snova se bi obećaj, samo levati idu u stečaj, biro je početak, a penzija kraj, radnička klasa odlazi u raj. Nedavno sam bila na protestima penzionera kombinata aluminijuma, ti protesti su i sada ili tako aktuelni, radnici se bivši i dalje okupljaju na ulicama, traže svoje otpremnine koje su predviđene posebnim zakonom donijetim u parlamentu. Jeste povodom toga prokomentarisali da nije problem kada se iz budžeta izdvaja 10 miliona eura za premijerovog brata, ali kada treba tih 10 miliona eura da se isplati radnicima, onda radnici nemaju izbora nego da štrajkuju na ulici i blokiraju saobraćajnice. U vezi bivših radnika KAP-a je stvar jasna. Bivši radnici KAP-a su pod ultimatumom istirani iz te fabrike. Rečeno im je ili ćete na ulicu ili iskoristite to pravo da, pošto je tada bio donijet zakon o povoljnim uslovima za penzionisanje radnika iz metalske industrije i oni su jednostavno morali da se prihvate te uslove penzionisanja i da napušte kombinat aluminijuma. Nakon toga, nakon njihovih dugotrajnih protesta, to je bilo 2013. godine, oni su 2 godine protestovali ispred Skupštine zbog toga što vlada nije htjela da poštuje zaključke koje je donijela ta Skupština. Jedan zaključak se odnosio na obavezu izmirenja otpremnina prema radnicima KAP-a.
nakon toga sam ja predložio zakon o izmirenju obaveza prema bivšim radnicima KAP-a i taj zakon usvojen jula 2015. godine. Sada, pored tog zakona o izmirenju obaveza prema radnicima KAP-a i zakonom o budžetu su odvojena sredstva za njihove otpremnine. Jednostavno, ali ne dolazi ministri, do isplate. Ministri nadležnih ministarstava, u prvom redu ministar ekonomije, ministar financija, ministar rada i socijalnog staranja, neće da postupe po zakonu i da bivšim radnicima KAP-a omoguće da dođu do njihovih otpremnina koje su zaradili, što su proveli ranije vijek u tom preduzeću. Oni su, evo, već 15 dana vode te proteste, šetnje oko institucija sistema, obilaze institucije i oni su dobili i od predsjednika države i od predsjednika parlamenta su dobili, njihove izjave su bile u pravcu tome da vlada mora postupiti po tom zakonu, ali jednostavno našao se ministar ekonomije koji jednostavno neće da isplati te otpremnine. Mislim da ministar ekonomije vrši opstrukciju toga zakona iz razloga što im jednostavno ne daje novac za tu radničku sirotinju. Mislim, neshvatljivo je da u jednoj uređenoj zemlji da se zakoni ne poštuju. Iz toga je opravdan revolt tih radnika. S druge strane, ovo što ste pomenuli iz tog budžeta, niko iz vlasti nije postavljao pitanje kako i na koji način su odvojene 11 miliona eura za premijerovog brata koje je na osnovu izgubljene dobiti uzeo taj novac koji bi bio dovoljan za podmirenje svih tih potraživanja koje potražuju bivši radnici kombinata aluminijuma i fabrike elektroda Pužina i rudnika boksita. I sindikat policije, vidjela sam i oni bio dobro, sindikat policije je odvojen, ali oni su isto zbog otpremnina. Jeste, sindikat policije, čini mi se da je njihov protest i njihovo negodovanje iz razloga što su dobili neuporedivo manje otpremnine od onih otpremnina koji su trebali da dobiju na osnovu sporazuma o zaradama na kojim su definisane otpremnine. Čini mi se da je to bilo u veličine od 10 do 12 bruto zarada i što oni su još protestovali zbog toga što su jednostavno diskriminisani u odnosu na njihove kolege iz drugih organizacionih jedinica. Čini mi se da su to bili službenici AMB-a koji su dobili daleko veće otpremnine od njih, potpuno sa pravom, i njihov protest. Trenutno ne znamo kako se sve to završilo, ali... A ko štiti radnike u takvom slučaju? Sindikati su očigledno u tim preduzećima neefikasni ili ne postoje sindikati ili postoje neki podobni sindikati? Radnici ne uspjevaju da se organizuju, mogu da protestuju, ali ne uspjevaju da se izbore za svoja prava. I ko štiti radnike u takvoj situaciji? Da li i tome doprinosi specijalni neoliberalni zakon o radu koji omogućava prosto menadžmentu i upravi da se tako odnosi prema? Pa što se tiče samog sindikalnog rada, vrlo je teško danas u Crnoj Gori se na pravi način baviti sindikatom, jer ako zastupate interese radnika na pravi način,
vi ćete biti pod udarom onih koji su u poslovodstvu u tim preduzećima ili ćete biti pod udarom onih danas koji drže vlast u Crnoj Gori. Tako da znam, evo, i na osnovu mog slučaja i šta sam sve doživio kao neko ko je htio da se bavi na pravi način u sindikatu. Dva puta sam dobijao otkaz isključivo zbog sindikalnog djelovanja, ali pored svega toga sindikat ostaje jedna velika zaštita radnika i sindikat treba da se ojača i da jednostavno da i sindikat pretrpi neku transformaciju od onoga sindikata koji praktično nije bio potreban u onom socijalističkom sistemu, pa do ovoga sindikata kad je neophodan u ovakvim uslovima, kad jednostavno poslodavci žele po svaku cijenu da ta radnička prava potpuno minimiziraju i da jednostavno radnik ne smije da je to živ da se čuje što. A što mislite, zašto država sprovodi takvu ekonomsku politiku pustošenja države, pustošenja ekonomije, što je posebno izraženo na sjeveru, i prosto politiku koja je usmjerena protiv ne samo radnika, nego uopšte, ne rekla bih, građana Crne Gore, jer danas i ljudi koji su zaposleni, ako su zaposleni, također trpe mobbing, imaju problemi, nisu zadovoljni platama i uslovima rada i tako dalje i tako dalje. U takvoj situaciji oni koji su bez posla primorani su da idu van zemlje da traže posao. Dobro, činjenica je da vlast, oni koji su držali vlast u Crnoj Gori svih ovih godina, da su praktično uništili crnogorsku privredu. Jednostavno, sva ta preduzeća su praktično nestala. Onamo gdje je bila masovnost, gdje je bio veći broj radnika, zahvaljujući eto toj sindikalnoj, ajde da kažem, jačini, gdje je vlast vidjela da ta sindikalna organizacija u tim većim preduzećima može da proizvede neki socijalni bunt, onda je eto u tim slučajima popuštala i donekle izlazila na neki način tim radnicima susret. Međutim, oni koji su bili pogotovo u gradovima sa sjevera, koji su bili daleko od centra zbivanja ovdje u Podgorici, oni nisu uspjeli da se izbore i da ostane bilo šta od tih preuzeća, tako da više nemamo Gornjeg Ibra u Rožajama, nemamo Vunovskog kombinata u Bijelom Polju, nemamo fabrike celuloze u Beranama, jednostavno sve to uništeno. To je ta ekonomska politika koju je vlast vodila i koja nije bilo u interesu da sačuva ta radna mjesta, da sačuva te fabrike koje je živio taj narod na sjeveru, mada i u svim gradovima u Crnoj Gori se desilo gotovo isto. Mislim, ono što Crnoj Gori treba, to je reindustrializacija i treba u svim onim mjestima gdje postoji, gdje je ostala ta infrastruktura od tih velikih fabrika i preduzeća, pokušati da se tamo podignu fabrike i da se vrate ta radna mjesta. Ovako, te su fabrike uništene, ljudi su morali da napušte te fabrike, završili su po socijalni slučaj, oni koji su imali neka imanja na selu tamo se vratili, ali je to opet
neki primitivni način te proizvodnje koju ova vlast ne stimuliše, ne pomaže, tako da sa nekim mjerama, na primjer sa formiranjem razvojne banke koja bi stimulisala mala i srednja preduzeća i koja bi pomogla i izgradnju tih fabrika na ovim mjestima gdje su nekada bile, kao i formiranje agrobanke koja bi pomogla poljoprivrednu proizvodnju i nekog državnog preduzeća koja bi otkupljivala taj višak prehrambenih proizvoda oni koji su se vratili na selo, onda bi se nekako pospješila je ta poljoprivredna proizvodnja s jedne strane, a s druge strane sa tom razvojnom bankom bi moglo da se uradi nešto u gradovima i da se otvore neka nova radna mjesta u tim revitalizovanim fabrikama. Dakle, da se da šansa domaćoj radnoj snazi ili tako, kroz takve razvojne mehanizme. Recite mi, investicije o kojima se često govori u vlasti, često vlada govori o investicijnim projektima, novim investicijama i kao mehanizmu koji donosi zapošljavanje, otvaranje novih radnih mjesta. Međutim, vidjeli smo da investicije ni u uslužnoj djelatnosti nisu dovele do značajnog porasta zaposlenosti, već se ti porasti očitavaju samo tokom sezone i sezonskih poslova, kada je većinom i regionalna radna snaga iz regiona zapošljavana. Dakle, ipak mora se raditi na neki drugačiji način na otvaranju radnih mjesta, ne samo putem investicije. Ovako, kako su investicije kod nas bile? Šta znači investirati? Investirati znači da se investira, da se izgrađuje fabrika, da se otvaraju hoteli, da se otvaraju radna mjesta. Kod nas je potpuno to na neki drugi način rađeno. Dolazili su većinom offshore kompanije koje su kupovali naše hotele. Ti su hoteli njima služili ne da tamo otvore nova radna mjesta, nego u dobrom dijelu slučajeva su služili za pranje novca. Što se tiče naših fabrika i ostalih preduzeća, ti investitori koji su dolazili kod nas nisu investirali na pravi način, nego su jednostavno kupovali tu vrijednu nekadašnju državnu imovinu za male svote novca i onda su u tu istu imovinu, otvorena im je mogućnost bila da prodaju i da ubrzo vrate taj novac koji su uložili i da zarade 10 puta više. Evo sad možemo da navedemo primjer instituta Simo Milošević koji treba da se proda za 10 miliona eura, vrijednost koja vrijedi više od 200 miliona eura, ili na primjer Telekoma. Taj novac koji je investitor dao za Telekom već je davno vraćen na osnovu profita koji su oni ostvarili ovdje u Crnoj Gori i to su takvi načini, ili su oni ostvarivali profit na račun toga što su upravo smanjili radnu snagu i taj broj radnika praktično desetkovali, ili su tu imovinu... A nije bilo konkretne koristi za Crnu Goru? Da, ili su tu imovinu jednostavno rasprodali i te fabrike su onda i preduzeća završile bankrot. To je to što nismo imali, bar jako vidim u Crnoj Gori, nismo imali pravih investitora, ali već ako su im sve to omogućili oni koji su bili zaduženi za privatizacije u Crnoj Gori, onda jednostavno se nameće pitanje
kako je to urađeno, da li je bilo tolika količina neznanja od strane tih koji su upravljali tim privatizacionim procesima ili jednostavno je očigledno da se tu radi o korupciji na najvećem mogućem nivou. Škole, vrtiće, domove zdravlja, muzeje, parkove, spomenike, golubove, penzionere, privatizova, vodovod, kanalizaciju, hitnu pomoć, vatrogasce, vojsku, policiju, elektrodistribuciju, privatizova, oblake i vjetar i sunce, kišu, rijeke, jezera, doline, gore, sinje, more, privatizova, stoku, živinu, krtinu i slaninu, žabe da semo splačine i podmetačine. Poslednji podaci o trendovima nezaposlenosti u Crnoj Gori govore da je trenutno 37% mladih bez posla. Nakon završenih studija većina studenata više od 5 godina ne uspjeva da se zaposli, što zbog nedostatka ponude odgovarajućih poslova, što zbog zapošljavanja po partijskom, rođačkom pa i nacionalnom ključu. Ni zaposleni nisu u boljoj situaciji. Oni koji rade, posebno u privatnom sektoru i uslužnim djelatnostima, izloženi su nehumanim uslovima, izrabljivanju, malim platama, mobingu, neplaćenom prekovremenom radu i strahu od otpuštanja. Gospođa Sanja Radović odlučila je da javno govori o svojim radnim iskustvima. Ona sada na sudu pokušava da dobije neisplaćene doprinose. Skadarliju, Bašaršiju, Skadarsko jezero, Demir, Kapiju, Lovćen, Triglav, Savu, Dunav, Fab, Tam, Famos, Tomos, Jugoeksport, Jugoplastik. Privatizova, privatizova, privatizova. I odgovorno tvrdim da u prethodnoj firmi u kojoj sam radila ne poštuju se prava radnika. Jedno, kad dođeš na razgovor, jedan je dogovor, uslovi su jedni. Kad se počne da radi, ti se uslovi ne poštuju od strane gazde, šefica. Znači, nedelja je neradan dan, ali ti moraš da radiš nedelju ako je generalno očišćenje objekta, ako stigne nešto u proizvodnju, ako se flituje radnje od buba, znači sve se radi prekovremeno. Onda čak gazda je znao da nas vodi njegovu kuću da čistimo nedeljom kad me pada slobodan dan, znači da me povede u Gornje Rogame da čistim njegovu kuću bez nadoknade. Vozili su nas vozači da čistimo stanove od radnika gdje radnici žive. Znači, niko ti ne garantuje da ćeš da radiš taj posao za koji si ti tu. I najgore što je uništeno pravo radnika, što je plata recimo 300-350 eura, kad se desi da se ode na bolovanje zbog povrede ili nebitno zbog čega, samo primate 193 ono koliko vas ugovorom sleduje. Znači, na pitanje gazde da li gdje mi ostatak plater, ja nisam recimo sad trenutno na bolovanje zbog što me boli glava, ne znam ja stomak ili zub, nego sam slomila noge, pala sam sa 5 metara, on je rekao da nije socijalna ustanova sadašnji gazda, da sleduje me tolika plata ugovorom, da on je zakonski zaštićen. Obraćala sam se svim, znači, institucijama od ministra Boškovića, bivšeg, koji mi je dao neki broj, zvala sam milion puta, jedno mi se javila neka ženska, rekla, bit ćete obaviješteni, niko me više zvao nije. Sanitarna inspekcija dolazi sa najavom u objekat, prvi, pričamo prvo. A to je riječ o kojoj firmi? Pa ne bih o to, zato što se sudim sa tom firmom, pa ne bih u javnost. Znači, kad sve zavisi od ishoda suđenja koje traje već evo 3 godine, onda ću izaći u javnostima sa svim detaljima, sa svim slikama, sa svim snimcima koje imam iz te firme, da vidi javnost Crne Gore kako se radi, šta se radi i onaj. Je li vam neko pomogao od svih i kome ste se obraćali osim Ministarstvu rada i socijalnog staranja? Obraćala sam se svim mogućim inspekcijama, obraćala sam se Agenciji za mirno rešavanje, obraćala sam se ministru Boškoviću, znači svima sam se mogućim obraćala, u MAN sam se obraćala. Oni su mi čak rekli da je to jednostavno zakonski tako i da ne mogu ništa. Evo sad sam na sud pokušala, evo 2 godine gazda, znači dovodi sve neke, kako da kažem, svedoke koji su ili radili posle mene ili su došli posle mene u firmu ili su direktori posle mene nego što sam ja bila. Evo i danas treba da se pojavi neka nova direktorica koju ja nikad upoznala nisam, možda jednom u prolazu, i ona treba sad da svjedoči o tome kako sam ja radila i moji prekovremeni sati, moj noćni rad, kako ona može da zna koliko sam ja radila kad nije bila zaposlena, kad je firmu vodio sasvim druga osoba i bio ime na papiru. Znači, čovjek ti da otkaz i
svaki dan sam radila, znači godinu i po dana, slobodni dane, to nedelju, ne znam jesam li dvije ili, ajde da kažem, pet u godinu i po iskoristila, nedelja mi je bila slobodna, da bi onaj, kad sam taj dan tražila, pošto me boljela glava, kad sam ga zamolila da me pušte i kući, dao mi otkaz, za novine TV, za vijesti je tada sam u novine vijesti sve to dala, izjavio da me poslao na bolovanje kao da je on doktor, otkucao mi je rešenje da sam na plaćenom odsustvu od mjesec i pol dana da pokrije taj rok, znači do isteka roka i da sam na korišćenju godišnjeg odmora. Znači za dva dana čovjek je četiri izjave dao koja se nisjedno ne slaže. Štiti li neko danas radnike, pošto manje više svi se suočavaju sa takvim problemima? Šta mislite? Niko. Stvarno je žalosno, ali niko nema u današnjoj državi da stane iza radnika, da prava radnika se ispoštuju, da se ispoštuje dogovor koji se dogovoriš sa gazdom kad dođeš na razgovor, da to ispoštuje taj gazda, da se ispoštuje radno vrijeme, da se ispoštuje plate ili kasni ili dva mjeseca, čak sam radila isto u jednoj brzoj hrani, dva mjeseca mi daju platu, treći mjesec dođe, kaže ja nemam da ti dam platu, ja kažem pa radila sam čovječe, kako nemate da mi date, on kaže kako bi tebi bilo da ti ja tražim 800 eura pazara. Ali ja sam majka, postanala sam sa četvoro djece, ja moram da platim kiriju, mene gazdarica ne pita, daje li tebe gazda, nije to samo problem sa mnom, nego znači sa svom omladinom, gdje god radiš imaš neki problem, ili je plata u pitanju, ili daju pola na ruke, pola ide preko računa u banku, ili je ne daju uopšte, ili recimo to što ti daju na račun, ti ne možeš na tom osnovu ni da podigneš kredit, ni ništa, onako da ti je čitava plata, pošto živimo u takvo vrijeme da svi smo na nekom kreditu i na nečemu, mogli bi da dignu kredit, ali ovako kad ti daju oni to minimalno preko. I najgore je što niko od današnje omladine, od moje generacije, niko neće dobiti penziju s obzirom na taj mali uplatu malih doprinosa. I ako zaslužimo penziju, ako je kad zaradimo, zdravstveno, mislim, sa životnom dobu, bit će nikakva penzija jer smo osigurani na minimalne. Sanjin slučaj nije izuzetak u Crnoj Gori, naprotiv, jer skoro svaki radnik suočava se sa sličnom situacijom. Radnike u zemlji koji su ostali bez posla ili su nezaposleni ili koji rade u nehumanim uslovima, a koje ne uspjeva da zbrine država adekvatnim socijalnim mehanizmima, treba da zastupaju sindikati. Za ovu priliku o tome smo porazgovarali sa generalnim sekretarom Unije slobodnih sindikata Srđom Kekovićem. Crna Gora je četvrt vijeka u procesu tranzicije. Za tih 25 godina naš trend je uglavnom bio zatvaranje fabrika i gubljenje radnih mjesta. Na drugoj strani, sve te privatizacije nam nisu donijele ono što nam je obećavano, a to znači nove investicije, sa tim novim investicijama, nove tehnologije, nova radna mjesta, bolji standard, znači jednu veću lepezu svih tih proizvoda, tako da definitivno posljedica svega toga jeste da u ovom trenutku imamo ogroman broj posebno mladih ljudi na birovu, eto samo visokoškolaca je oko 10.000 koji čeka zapošljenje i dalje, znači produkujemo sva ta zanimanja i profesije, obrazujemo ih za to, a na drugoj strani ne otvaramo im ta radna mjesta i teško je u ovom trenutku procijeniti i kada će to početi, da kažem, taj trend otvaranja radnih mjesta u privredi, jer uglavnom sve se svelo na usluge i mislim da ta ekonomska politika vlade Crne Gore mora stvarno hitno se mijenja u tom pravcu. Dnevni list Dan, evo kad pominjete to, objavio je podatak o tome da je u prethodnom mjesecu došlo do masovnih otkaza i da je čak 2000 ljudi, više od 2000 ljudi, pardon, dobilo otkaz. Zbog čega dolazi do toga? I kakva je situacija sada, zašto je politika zapravo zapošljavanja poražavajuća? Prvo moram da priznam da sam zatečen sa tim podatkom, da je preko 2000 ljudi dobilo otkaz u prethodnom mjesecu. Čini mi se za februar ili za januar. Vjerovatno je podatak tačan, nego kažem ja sam zatečen sa tim podatkom. Činjenica je da je bilo u nekoliko talasa takvih otpuštanja. Primjer radi, najčešće je to kada dođe do tih privatizacija ili kada zapadnu u krizu veliki kolektivi, to smo doživjeli kroz Telekom, kroz privatizaciju, tako, kroz Željezaru, kroz KAP, da ne nabrajam sada situacije sa buksitima. I, znači, za to kažem, ne znam da je u nekom većem talasu bilo otpuštanja tokom februara, ali definitivno mi imamo jedno neoliberalno
tržište i zakonodavstvo, gdje poslodavac može u bilo kom trenutku raznim, prvo pravnim, kroz razne pravne institute da se oslobodi radnika. Druga stvar, još ono što je još gore, naši zakoni dozvoljavaju da vi možete da započnete biznis maltene sa jednim eurom, formirajući jedno društvo ograničene odgovornosti, i onda priča kreće, zaposle se ljudi, posao se pravi, zarade se ne isplaćuju ili se zarade isplaćuju, ne isplaćuju se doprinosi, onda nakon određenog vremena ta se firma zatvori, a sa istim ljudima i sa istom maltene djelatnošću se nastavlja baviti u nekom drugom društvu ograničene odgovornosti, obaveze nastale prenose se na državu, na nas sve građane, poreske obveznike, jer se to posle servisira iz budžeta. Govorim o fondu rada, govorim o sredstvima koje on pokriva za doprinose i za minimalne zarade koje mora, dakle, fonda pokrije ukoliko nema para kod poslodavca. Tako da imamo dosta, kažem, takvih situacija gdje se izigravaju interesi zaposlenih, a samim tim se izigravaju interesi države, jer vi znate da od poreza i doprinosa faktički mi servisiramo taj socijalni, da kažem, program, zdravstveni program, penzioni program i mnogo čega drugog. Da, naravno. A nažalost, takvu politiku, rekao ste, omogućava i neadekvatni zakon o radu, neoliberalni. Recite mi, zašto je to tako? Zašto je donesen takav zakon? Slušajte, 2008. godine je donijet zakon koji je trenutno na snazi i on je tada zaista imao čak i nekih nakaradnih normi, a bio je, da kažem, na strani poslodavaca izrečito, i mi smo kao Unija slobodnih sindikata tada probali, mada smo bili tek u nastanku, probali da taj zakon zaustavimo i čak i protestima, nažalost nije bilo velikog odziva članstva. Nakon toga nekim našim upornim insistiranjem i napadanjem raznih rješenja iz zakona iz 2008. godine, mi smo došli do toga da se pregovara oko izmjena zakona, i u decembru 2011. godine je došlo do izmjena koje su zaista popravili, i to značajno popravile stanje stvari. Međutim, kad kažem neoliberalni, onda to znači sljedeće: ta radna mjesta još uvijek nisu ni blizu stabilnih. U Evropi vi imate politiku fleks sigurnosti na tržištu rada. Što to znači? To znači da može da bude fleksibilan otkaz, ali i da radnik ima određenu sigurnost. Kad to kažem, to podrazumijeva da ukoliko radnik ostane bez posla, on od države dobija određenu apanažu, i ta apanaža je onolika koliko je njemu potrebno da ima krov nad glavom, hranu i da čeka taj neki novi posao u nekim dostojanstvenim uslovima. I tada država se trudi da tog čovjeka ili ženu što prije zaposli, zato što ne privređuje, a uzima od države. Međutim, kod nas je slika sasvim druga. Mi imamo kroz zakon mnogo mogućnosti za otpuštanje radnika, i nije tačno kad poslodavci kažu da im je to barijera. Znači, oni mogu jednostavno da kažu u ekonomskom smo problemu i mi ćemo da otpustimo radnike, znači bez nekih velikih procedura. A radnik ostaje na birovu sa 50 ili 100 eura. A radnik naravno ide na socijalne jasle, gdje dobija neke mrvice, i to dobija za veoma kratko vrijeme, nekoliko mjeseci do 9 mjeseci, osim onih koji prelaze 30 godina pa imaju pravo do penzije da to nadoknadu primaju. Tako da definitivno jesmo u problemu, i činjenica je da zajednički kao društvo i mi kao socijalni partneri, mislim sindikati i poslodavci, naravno i vlada kao neko ko kreira taj ekonomski ukupan ambijent u državi, moramo da razmišljamo na tu temu i moramo da to tržište rada prilagodimo jednoj i drugoj strani. Dakle, da dođemo do onog koncepta fleksigurnosti, a ne da kompletan teret preuzima sad trenutno radnik na način, kao što sam kazao, često gubljenje radnog mjesta bez ikakvih posle toga sigurnosti. Adekvatnih zaštita. Da, tako je. Potpisali ste krajem januara izjavu o osudi diskriminacije na radnom mjestu, vidjela sam. Da. A da li imate uvid ili da li ste dobijali pritužbe o nacionalnoj diskriminaciji zaposlenih na radnom mjestu? Iskreno ne. Uh-huh. Iskreno ne. Mi se u našem radu u prethodnih 9 godina nismo sreli sa nekom takvom direktnom dojavom. Bilo je vidova, da kažem, mobinga po nekim drugim osnovima, ali nikada, bar ja,
kao generalni sekretara i mi kao rukovodstvo ovdje nismo imali jednu takvu prijavu. A građani se nisu vama žalili, ali vjerovatno kažu, vjerovatno da ne. Znači, definitivno znamo da postoji ta priča oko političkog zapošljavanja. Nebitno je sada da li je na vlasti pozicija ili u nekom drugom mjestu ona opozicija koja generalno nije, da kažem, u Crnoj Gori na vlasti, ali jeste negdje u nekoj lokalnoj upravi. Dakle, to znamo da jeste trend i, nažalost, taj trend je veoma loš. Vidimo da je također loša politika kada dođe do smjene određene vlasti na određenom nivou, da idu kadrovi koji ne bi smjeli da prate politička zbivanja, nego bi morali biti kadrovi koji znaju da rade svoj posao, su stručni, koji su istruke, naravno, i tome slično. I to je također jedan veliki problem našeg društva, ali, kažem, taj problem mora da riješi politika. Mi se bavimo nekim drugim pitanjima. Da, vladajuća politika. Dobro, naravno, da kritikujemo tako ponašanje, tu smo i to i radimo, ali naravno ne možemo mi to riješiti. Naravno, još jedno pitanje imam za vas. Od 2012. još od velikih protesta nevladine organizacije MANS u kojima su učestvovali i sindikati, između ostalih, zalagali ste se za preispitivanje štetnih privatizacija i raskid tih ugovora. Šta ste na tom planu postigli? Dakle, evo prvo da vas sad tu malo korigujem. Te proteste u januaru je započela Unija slobodnih sindikata Crne Gore. Dakle, mi smo inicijatori, ali smo pozvali kolege iz MBO sektora, iz MANS-a da nas se pridruže i studente, i tako je ta priča zajednički krenula. Osnovna poruka tih protesta je upravo bila ta socijalna dimenzija, jer sjećate se da su tada bili uvedeni neki novi nameti, euro po euro, pa sad znate sve ono o čemu smo pričali, računi za struju, druge stvari, i jednostavno smo htjeli da tada probudimo građanstvo i da kažemo vladi da ne može da se vodi ekonomska politika koja u centar ne stavlja građanine. Država postoji zbog svojih građana. Mi smo se više okrenuli stranim investitorima nego sopstvenim građanima. Mi u zadnjih koliko 8-9 godina nemamo povećanje zarada, stalno nam rastu cijene roba i usluga. Na drugoj strani stalno pravimo nekakve subvencije upravo za vlasnike kapitala. Imamo najnižu stopu oporezovanja dobiti u Evropi, 9%, i svjedoci smo, i vi sami znate, da vrlo često vlada poseže za tim da oslobodi neke obaveze nekog stranog investitora da bi došao ovamo. Na teret budžeta, na teret nas svih. Ali na drugoj strani mi ne vidimo da takva politika nam dovodi prvo dobre strane i kvalitetne strane investitore. Tako je, niti da nam oni otvaraju ta nova radna mjesta, naprotiv. A recite mi, kakav odziv očekujete članstva ove godine u susret obilježavanju prvomajskih praznika? Pa mi ćemo obilježiti 1. maj prvomajskom protestnom šetnjom. To Unija radi od svog osnivanja. Izuzetak je bila 2013. godina, kada smo početkom godine imali protest zbog onog zakona o porezu na dohodak građana, fizičkih lica, i tada nam je bilo preblizu da bi organizovali dva protesta. Te 13. godine smo 1. maja na Trgu Republike otpočeli kampanju za nadoknadu majkama sa troje i više djece. To je ovaj zakon koji je nedavno usvojen i to je jedan veliki uspjeh. Mi to tako doživljavamo, Unije slobodnih sindikata, jer to je bila realizacija jedne od dvije kongresne rezolucije iz 12. godine, i istovremeno smo počeli kampanju o nužnosti izmjene penzionog sistema u Crnoj Gori. Ta kampanja još nije dovršena, mi smo inicirali izmjenu tog zakona u parlamentu, međutim, zbog situacije koja trenutno je na političkoj sceni, zbog tih previranja, jednostavno nismo mogli ovu godinu da posvetimo tome. Čekamo da se to pitanje prvo iskristališe i dalje ćemo insistirati na izmjeni tog zakona. Fokus jeste u tome da želimo da se vrati starosna granica na 65 godina za muškarce, na 62 godine za žene, jer smatramo da je ovo neprihvatljiva starosna granica i da zatvara radna mjesta mladim ljudima, a i da se stvarno preko 65 godina ne može kvalitetno raditi. I drugo je, želimo da se vrati ona formula 20 najboljih godina
u karijeri da vam budu osnovica za obračun penzije. Sada maltene vam sve godine ulaze u taj obračun, što naravno značajno tu penziju obara. Ove godine, kao što rekao, ćemo raditi tu prvomajsku protestnu šetnju. Moto ove prvomajske protestne šetnje bit će godina kampanje Siguran rad za siguran život. Unija slobodnih sindikata Crne Gore već odavno prepoznaje problem zaštite na radu i sigurnosti na radu. Međutim, brojnim drugim problemima smo se bavili i konačno smo htjeli da proglašavanjem godine kampanje od 1. maja ove godine do 1. maja 17. da i sebi nametnemo dodatnu obavezu i obavežemo se i pred našim članstvom i pred crnogorskom javnošću da ćemo za ovih godinu dana posebno insistirati upravo na toj dimenziji. A znate da je to vrlo važna dimenzija, važna je i za radnike i za poslodavce, jer i poslodavac ima problem ako radnik oboli na radnom mjestu ili, ne daj Bože, povredi se zato što nije imao adekvatne mjere zaštite na radu. Podatak, recimo, da u Evropi 3.500 radnika godišnje, znači, pogine na radnom mjestu i da se preko 100.000 ljudi razboli zbog uslova rada, je sam po sebi govori koliko je to značajno i za poslodavce i za radnike, ali naravno i za državu koja posle mora da preuzme jednu takvu osobu, ponavljam, na socijalni program. Aktualni su i dalje protesti bivših radnika velikih industrijskih preduzeća, opet bivših. Šta sprečava radnike, po vašem mišljenju, da se bolje organizuju izbore za ispunjavanje svojih prava? Pa ne znam, sigurno da ima više tih faktora. Jedan od njih sigurno jeste taj strah od eventualnog nekog prepoznavanja, nakon toga neke šikane ili odmazde prema tom radniku od strane njegovog poslodavca ili eventualno nekoga iz ukupnog sistema. To je možda najdominantnije, da tako kažem. Drugo je možda ta svijest, jer mi smo veliki broj, još uvijek je naših kolega i koleginica koji su živjeli u sistemu socrealizma, gdje vi niste imali ovakve probleme, a sada imamo taj direktan kapital odnos. Znači, kapital je grub, on nema emocije, kapital prati samo sopstvene interese i ako se ne branite od njega, onda vi ste gubitnik. A mi još uvijek to nismo shvatili, očito ljudi još uvijek ne prelaze sindikatima na pravi način, niti im daju podršku na pravi način, tako da evo i ovog trenutka još jedan poziv njima da u sindikatima je u stvari jedina zaštita za prava, za poštenik i za standard. To najbolje pokazuje Evropa, jer zemlje u kojima je najveća stopa sindikalizma, preko 70-80% zemlje Skandinavije, imaju upravo najbolje uslove rada i najbogatije građane Evrope. Privatizova. Privatizova. Alfa, Beta, Omega i Delta. Škole, vrtiće, domove zdravlja, muzeje, parkove, spomenike, golubove, penzionere. Privatizova. Okne da budem zadovoljan sa 150 eur. Znaš kako se živi u Crnoj Gori? Jedna vrsta ljudi koja je bliska vlasti, ovoj lopovskoj vlasti, ona živi izobilja. A ovo ostalo, to je samo preživljavanje. Nikakve. Ne živi se, ima živi neko, neko ne. Ko živi? Pa, zna se. Sve bez jedna malenkost, jedna što ima dobre penzije, a mi ostali, nikakve. Je li vas izdao Milo? Izdao nas je. Izdao je, jer su sve uništili, uništili su nam fabrike, pa preduzeće u Crnoj Gori, sve su uništili. Neka što su oni uništili, nego prodadoše nam državu, bre, zemlju, prodadoše. Osad 5 godina mi nemamo gdje na primori otići, to je tuđa zemlja, bre, tuđa država. To je bruka i sramota, koliko je, do čega su nedovezni. Ja sam iz Švedske. Ja nemam veliku ulogu, ali ova zemlja želi samo dobre stvari. Ako su ljudi protiv korupcije, protiv loših ljudi koji vode zemlju, onda ja dajem podršku. I ove godine 1. maj obilježio se protestnim šetnjama u organizaciji Radničke partije i sindikata Crne Gore. Iako je razloga za nezadovoljstvo mnogo, iako veliki broj ljudi živi na samoj ivici siromaštva, građani ipak ne izlaze u velikom broju na ulice.
Kako preživjeti mjesec uz platu od 300 do 500 eura ako potrošačka korpa za jednočlanu porodicu iznosi 800 eura, pitanje je koje je mnoge natjeralo da rade dva ili više poslova da bi prehranili porodice. Oni koji nisu bili te sreće odavno su napustili Crnu Goru u potrazi za sigurnijim životom i poslom. A genocidna ekonomska politika odavno daje rezultate, posebno na sjeveru Crne Gore, na kome su i sela i gradovi praktično opustošeni. Da li postoji alternativa politici ekonomskog i socijalnog genocida sopstvenih građana, ne možemo saznati, sve dok se postojeći ekonomski model koji sprovodi vlast ne promijeni. Ekonomski stručnjaci kažu da postoje bar četiri ekonomske oblasti nad kojima država mora zadržati potpunu ili bar većinsku kontrolu, a to su energije, obradivo zemljište, voda i telekomunikacije. Na ova četiri stuba počiva strateška sigurnost države. Samo država koja ništa ne misli može ovaj prostor prepustiti strancima. A Crna Gora je to upravo učinila. Također vlast koja misli o budućnosti mora obnoviti jak bankarski sistem u domaćem vlasništvu, mora ulagati u domaću proizvodnju, mora dati šansu domaćoj radnoj snazi i domaćim proizvodima, mora promijeniti monetarnu politiku i mora napustiti neoliberalnu mantru kao i oslanjanje na strane izvore finansiranja, smatra danas većina ekonomskih stručnjaka koji zagovaraju napuštanje pogubne politike neoliberalne ekonomije. U suprotnom, Crna Gora će nastaviti da sprovodi takozvanu mafiju ekonomiju i nastavit će da sluša diktate spolja koji će finalno voditi u dublje nezadovoljstvo i nestabilnost u Crnoj Gori. Da bi se to promijenilo, i građani sami moraju da zbace okove modernog ropstva i izbore se za bolje sjutra. Radnička klasa odlazi u raj! Naspi nam po rakiju i nazdravi za kraj. Tehnološki višak danas slavi 1. maj. Ovdje se rastajemo s Bogom, goodbye. Mi idemo u stečaj, sretan 1. maj. Danas nije olimpijada, danas nije ni gej parada. Garant nije čiburijada, danas je praznik dan rada. Danas nije olimpijada, danas nije ni gej parada. Garant nije čiburijada, danas je praznik dan rada.